svake godine nakon završene trke u Koloradu čuvenog uspona Pikes Peak izvještavamo vas o eventualnim promjenama rekorda, novim pobjednicima i tako dalje. Kao što smo nekoliko puta pomenuli, staza je dugačka 20 km, ima 156 krivina, a start trke održava se na nadmorskoj visini od 2895 metara, dok je cilj na 4200 metara iznad nivoa mora. Takmičari su raspoređeni u 22 klase, pa je samim tim i broj učesnika veliki. Sve su ovo podaci koji trku u oblacima čine najuzbudljivijim brdskim automoto takmičenjem na svijetu. Prvi put trka se održala davne 1916. godine, a vremenom su u Koloradu nastupala mnoga poznata imena iz svijeta relija. Nezaboravne pobjede ostvarili su Walter Rerl 1987. godine u nenadmašnom Audiju S1, da bi njegovo najbolje vrijeme nadvladao još jedan rally šampion, Ari Vatanen, u Peugeotu 405 T16 godine 1988. sa vremenom 10 minuta i 47 sekundi. Sada već i davne 1994. godine veliki šampion Rod Millen prvi se primakao ovoj magičnoj granici ostvarivši vrijeme 10 minuta 4 sekunde. Godine 2011. Japanac Nobuhiro Tajima, zvani Monster, postavlja najbolje vrijeme u Suzuki-u SX4 specijalno pripremljenom sa V6 Twin Turbo pogonskim agregatom snažim 910 konja, 9 minuta 51 sekundu. Prošle godine na potpuno asfaltiranoj stazi Rhys Millen vozi 9 minuta 46 sekundi, uz posljednje kilometre vožene po kiši sa tendencijom da ove godine uz lijepo vrijeme proba da se približi granici od 9 minuta. Godina 2013. i najava učešća najvećeg reliste svih vremena Sebastiana Leba, PSA grupacija i njihovo sport odjeljenje kao jedno od najvećih trkačkih na svijetu za francuskog šampiona prave prototip za Pikes Peak, tačnije Peugeot 208, sa legendarnom oznakom T16 i brojnim tehnološkim novinama. Od civilnog modela 208 ostalo je samo ime, a najznačajnije komponente uz motor su vješanje i kočnice preuzete sa prototipa 908 koji je pravljen za trku 24 časa Le Mans. Pogonski V6 agregat sa dvije turbine snage 875 konja koji pokreće automobil težine 875 kg u rukama Leba od starta je djelovao kao otvaranje novog poglavlja istorije u motorsportu. Mjeseci napornog treninga i timskog rada ne samo da su za rezultat dali francuskog vozača kao pobjednika, već je Leb ostvario vrijeme od 8 minuta 13 sekundi, što je za minut 33 sekunde bolje od prošlogodišnjeg rekorda i vrijeme koje u dogledno vrijeme vjerovatno samo isti vozač može da pobijedi. Veličina ovog uspjeha francuske posade ogleda se u podatku da je ostvareno vrijeme čak 2 sekunde bolje od onog koje su u timu Peugeota provizorno projektovali kao najbolje. Leb je ove godine preskočio granicu od 9 minuta i iz prvog puta se primakao onoj od 8. A kako će se stvari odvijati na stazi pokazat će nam naredna trka u oblacima u junu naredne godine. Peugeot je još jedan put pokazao svoju trkačku snagu, pa možda je sada red da se istorijska bitka brendova nastavi. Tačnije da inženjeri Audija uzvrate udarac na najvećem nivou u ovom sportu.